Poštovani gledalci, vrijeme je za našu prvu temu ovog jutra. U generalnoj najavi sam rekla da ćemo se i dalje baviti nemilim događajem koji se dogodio na Cetinju 12. avgusta tekuće godine. Dokle se stiglo sa policijsko-tužilačkim aktivnostima? Kako sve ide, u kojem pravcu? Koji su to podaci sa kojima Uprava policije i Centar bezbjednosti Podgorica ovog trenutka imaju i kako i na koji način se usmjeravaju ka daljem razvoju događaja? Otkriće nam ovog jutra načelnik stanice kriminalističke policije za suzbijanje krvnih delikata Srđa Korać. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Gospodine Korać, sa kakvim trenutno informacijama raspolažete kada su u pitanju upravo ove policijsko-tužilačke aktivnosti vezano za nemili događaj? Pa prvo zbog neizmjerne tuge i bola povodom nezapamćenog zločina na Cetinju u svojim ispred Centra bezbjednosti Podgorica želim da izjavim najiskrenije saučešće porodicama žrtava, povređenima želim brz i uspješan oporavak i koristim priliku da se još jedan put zahvalim pripadnicima službe zaštite i spasavanja Cetinje, svim građanima kao i medicinskom osoblju hitne medicinske pomoći koji su dali nemjerljiv doprinos u ovoj teškoj situaciji, jednom događaju koji nas je sve teško ranije i pogodio. Kakve su aktivnosti? Policija u saradnji sa Višim državnim tužilaštvom u kontinuitetu sprovodi mjere i radnje svoje nadležnosti, odnosno izviđene mjere i radnje, prikupljaju se obavještenja od građana, saslušavaju se svjedoci, vrše se određene analize, vršit će se veći broj vještačenja u forenzičkom centru u Danilogradu. Tragovi koji su uzeti s lica mjesta također će biti poslati na vještačenje i nakon dobijanja rezultata tih vještačenja sprovodit ćemo planske mjere i aktivnosti u narednom periodu. Sa kakvim trenutno informacijama raspolažete u odnosu na sve ono što se od 12. avgusta pa evo do jučerašnjeg dana prikupilo? Pa znate kako, ovo je jedna situacija koja je onako prilično komplikovana. Želim da obavijestim javnost da je Cetinjanin NK saslušan u Višem državnom tužilaštvu. On se odazvao pozivu saslušanju u svojstvu građanina, nakon čega su službenici Odeljenja bezbjednosti Cetinje od njega oduzeli oružje koje će biti predmet daljih vještačenja. Sprovode se procesne mjere i radnje koje iziskuju određeno vrijeme i još uvijek je rano govoriti o nekim, da kažem, donositi neke zaključke vezano za istragu. Naravno, u ovoj fazi postupka dok je izviđaj mi to ne možemo neke detaljnije informacije iznositi, ali očekujem da će u narednom periodu javnost biti blagovremeno obaviještena. Pomenuli ste Nenada Kaluđerovića sa Cetinja. U slučaju da se uspostavi na kraju tih nalaza sa rezultatima, da li će on biti krivično gonjen, odnosno da li će krivično odgovarati ako se ispostavi da je Vuk Borilović nastradao od njegovog metka? Očekujem da ćemo s provođenjem istrage utvrditi činjenično stanje i rekonstruisati kompletan događaj, da ćemo doći do materijalnih tragova i dokaza na osnovu kojih ćemo moći da izdefinišemo ulogu svakog pojedinca u ovom događaju, a shodno tome i utvrdimo odgovornost svakog od njih. Obračun policije i napadača. Razne su špekulacije u javnosti. Kakav je vaš komentar? Javnost je već upoznata da je po dobijanju informacije da je u naselju Medovina došlo do upotrebe vatrenog oružja. Nakon 3 minuta policija stigla na lice mjesta i odmah otpočela svoju intervenciju. Oni su prilikom dolaska na lice mjesta odmah napadnuti od izvršioca, sada počivšeg, koji je sa nekoliko pozicija u više navrata na njih pucao iz vatrenog oružja lovačke puške. Policajci su odmah odgovorili na taj napad upotrebom oružja i na osnovu do sad utvrđenog činjeničnog stanja izvještaja koje trenutno imamo, može se zaključiti da je on ranjen od strane projektila ispaljenog iz vatrenog oružja policijskih službenika, odnosno su ga teško ranili. I upravo kada govorimo o ovome, možda ću nešto pogriješiti, ali ne bih voljela. Da li postoji određeni segment u zakonu koji tačno propisuje kada i u kojem trenutku policija može da upotrijebi vatreno oružje u pravcu, evo konkretno, počivšeg Vuka Borilovića? Naravno, zakon reguliše upotrebu vatrenog oružja, ali nesporno je da u ovom trenutku su stečeni bili svi uslovi za nesmetano upotrebu vatrenog oružja. Da li su službenici bezbjednosti sa Cetinja obučeni za ovakve slučajeve? Slučaj kao što je ovaj
ima karakteristike kriznog slučaja. Ovo je znači krizna situacija koju rešavaju shodno procedurama i propisima specijalističke taktičke jedinice, odnosno protivterorističke jedinice policije. Dolaskom na lice mjesta mi nismo imali ulazne informacije šta se tačno dešava. Policijski službenici su odmah napadnuti i bili su primorani, i to je bio jedini način da oni mogu reagovati u toj situaciji. Iz kojeg razloga? Da zaštite sebe i građane koji su bili u tom trenutku ugroženi od strane izvršioca ovog teškog krivičnog djela. Nisu imali izbor drugačije da reaguju. Može se čuti komentari i kritike upućene upravo ka upravi policije i Ministarstva unutrašnjih poslova da se kasno reagovalo, da protivteroristička jedinica nije krenula na vrijeme, da je došla kasno. I sada kada imate te neke elementarne informacije, koliko je sve to zapravo trajalo i da li su iz Podgorice specijalci došli kasno? Kako sam već rekao, samim dolaskom na lice mjesta policije nije imala ulazne informacije šta se tačno dešava. Oni su stigli na intervenciju, odmah su otpočeli tu intervenciju. Shodno mogućnostima, to su bili policajci iz redovnog sastava policije koji su tog dana bili na poslu na Cetinju. 3 policijska službenika su upotrijebile vatreno oružje koji su odmah stigli na intervenciju. Nakon nekoliko trenutaka policija, odnosno u vrlo kratkom periodu dobija informacije što se zapravo desilo, da je izvršilac upotrijebio vatreno oružje u odnosu na više građana. U tom trenutku mi otpočinjemo proces angažovanja protivterorističke jedinice. Oni su, po mom mišljenju, stigli veoma brzo. Znate, moramo uzeti početnu tačku iz baze u Podgorici, lice mjesta je na Cetinju, gustina saobraćaja, to je period negdje oko 4 sata, sami znate tada pojačana frekvencija saobraćaja. Oni su stigli na lice mjesta nakon lišenja života izvršioca ovog teškog krivičnog djela. Mislim da su oni opravdali svoj zadatak i da su policijski službenici svojom intervencijom uspjeli da zaštite, a to je istraga nesporno utvrdila, da zaštite ostale građane koji su bili u naselju Medovina u svojim kućama vidno uplašeni, zaključani, koji su se bukvalno skrivali i spremali za odbranu ukoliko bi izvršilac ušao u njihove kuće jer on ulazio po kućama i ubijao ljudi. Tako da je policija u datom trenutku intervenisala najbolje moguće što je mogla. Prilikom dolaska specijalne protivterorističke jedinice, sve je već bilo gotovo, to smo mogli čuti i u medijima proteklih dana, ali oni su onda bili raspoređeni na nekim drugim zadacima. Protivteroristička jedinica je stigla na lice mjesta i nije sprovodila svoje aktivnosti, jer za tim nije postojala potreba. Oni su bili stacionirani ispred Odeljenja bezbjednosti Cetinje i u pripravnosti čekali su dalje instrukcije za postupanje. Da li je u ovom nemilom događaju i u ovoj situaciji možda se mogao aktivirati helikopter i helikopterska jedinica, a iako negdje znamo da i tu treba poprilično vremena dok bi se i taj tim negdje pripremio. Ali da li mislite da bi možda se za tim reagovalo mnogo brže? Siguran sam da u svakoj kriznoj situaciji djeluje komplementarni tim stručnjaka. Oni su sigurno napravili procjenu koja je odluku koja je sigurno bila da se kopnenim putem najbrže može stići do lice mjesta, tako da su tu varijantu isproveli. Koliko ima dovoljno obuka za pripadnike generalno uprave policije, Ministarstva unutrašnjih poslova za reakcije u ovakvim slučajevima? Da ljudi možda budu malo više obučeni, da ne čekamo SAI terorističku posebnu? Pa znate kako, ovo je jedna specifična situacija. I ova situacija, evo istraga će pokazati sad ja da ne donosim neke zaključke, ali mislim da su sve žrtve ovog događaja, odnosno veći broj žrtava, je sigurno bio već likvidiran prije početka policijske intervencije. Mi tu situaciju nismo mogli da predvidimo. U takvim situacijama, kad policija interveniše, postoje procedure. Mi smo odmah angažovali protivterorističku jedinicu kad su to bili stečeni uslovi. Čekali smo njihov dolazak. Policija je reagovala na najbolji način koji je u datom momentu mogla. Mi smo pozvali u pomoć i ostali operativni sastavi policije iz Centra bezbjednosti Budva i Centra bezbjednosti Podgorica. Sve mjere i radnje koje su mogli u datom momentu preduzmemo hitno, mi smo ih preduzeli. Koliko u istrazi
i sada u ovim policijsko-tužilačkim aktivnostima pomažu, to jest odmažu raznorazne spekulacije, komentari po društvenim mrežama, portalima, pa i te neke neprovjerene informacije ili, kako bi se narodski rečeno, rekla kazala. Jer čini se da svi imamo neke informacije koje možda u datom trenutku ne vode ka dobrom putu. Pa ja u ovom trenutku apelujem na sve građane, na sve one neodgovorne pojedince, one ljude koji daju komentare proizvoljno, objavljuju neke informacije putem društvenih mreža, da ne sipaju se na ranu. Svi moramo da uložimo maksimalne napore, da ne dođe do daljeg sukoba među porodicama, da se neki negativni običaji u Crnoj Gori iskorijene, da ne razmišljamo o tome pravcu, već da mislim da je ovo situacija koja ne treba nikad više se ponovi u Crnoj Gori. Zaista događaj koji je nezapamćen i, kako reče gradonačelnik prijestonice na komemorativnoj sjednici, događaj koji se ne može niko sjetiti u domenu koliko ljudska svijest može pamtiti. Da li u ovom trenutku postoji bojazan od krvne osvete i šta ste uradili po tom pitanju? Pa vidite, mi smo odmah nakon završetka policijske intervencije razmišljali, onako da kažem široko, po principu ići promjenama u susret. Mi smo preduzeli određene mjere i radnje kako bi suzbili sve, evo da koristim tu blažu varijantu, sve društveno negativne posljedice. Znači, preduzeli smo određene mjere i radnje na obezbeđenju članova porodice i sa jedne i sa druge strane da spričimo eventualno neki sukob. Računam i razumijem i se osjećamo svi tugu i bol porodica stradalih, ali također mislim da će prevladati zdrav razum i da se ovo nikad više neće desiti u Crnoj Gori i da niko više ne razmišlja u pravcu da treba da napravi neku ovakvu ili sličnu situaciju. Da li će ovo možda biti u nekom segmentu, nažalost, okidač ili pokretač da se malo bolje razmisli i da se možda uslovi za dobijanje dozvole za posjedovanje oružja malo pooštre? Pa sigurno sam da će ovaj događaj otvoriti mnoga pitanja, pa samim tim i ovo pitanje. Očekujem da će ono biti detaljno tretirano. Možda bi trebalo uvesti kao neku zakonsku odredbu da lice koja dobiju odobrenje za nabavku vatrenog oružja periodično budu podvrgnuti psihofizičkom testiranju, da se provjeri njihovo psihičko i zdravstveno stanje, da vidimo da li su oni sposobni da rukovode, odnosno da rukuju sa tim oružjem u vrijeme trajanja njihove dozvole. I evo, za kraj nekako da sumiramo u odnosu na sve policijsko-tužilačke aktivnosti koje su u toku, koje preduzimate, koje ćete preduzeti nakon svih tih forenzičkih nalaza, balističkih nalaza. Kada se može očekivati rasvjetljenje ovog slučaja i da se negdje sazna taj konkretan motiv? Znate kako, do motiva je vrlo teško doći. Sad smo svi svjesni da je izvršilac ovog teškog zločina bio psihički nestabilna osoba, da je sigurno psihički bio obolio. Nismo imali te informacije mi kao policije. Mislim da ni porodica nije imala te informacije. Proces traje, vještačenje traju, one iziskuju određeno vrijeme, znate. I mi ćemo sigurno ubrzano raditi na ovom predmetu. Odmah će ući sve u proceduru svih vještačenja, odmah po dobijanju prvih rezultata. Sprovodit ćemo dalje mjere i radnje i očekujem da će se nadležno tužilaštvo i policije tim povodom oglasiti. Gospodine Korać, ja ću vam zahvaliti na izdvojenom vremenu. Naravno, mi ćemo pratiti sve što se bude ticalo i vezalo ovog nemilog događaja i blagovremeno obavještavati javnost, naravno uz saradnju sa vama. Hvala vam.